Zbog toga vlada Tuzlanskog kantona traži od općinskog i kantonalnog suda da hitno riješe spor o vlasničkim pravima u Gikelu. Općinski sud Tuzla već se proglasio nenadležnim jer je ranije bio pokrenut arbitražni postupak. Kako to vlada Tuzlanskog kantona nije izvršila tu uplatu, po pravilima Ujedinjenih nacija, takozvanim UNCITRAL pravilima, je to bio u obavezi da izvrši druga parnična stranka. Kako to i drugoj parničnoj stranci nije padalo na pamet da plati tuđi dug, to je i došlo do obustave ovoga postupka. Tako da sad imamo jednu pat poziciju po tom pitanju. Naši će sudovi sad dokazivati ono što bi mi tamo davali pare, naš će sud sad dokazati u našem postupku. Što bi mi dali sad 500.000 maraka i nismo sigurni tamo da će nas naši ti, da kažem, arbitražni suci, stranci, biti na našoj strani jer će ih on kupiti. Zbog arbitražnog postupka, Općinski sud Tuzla se već proglasio nenadležnim. Na tu odluku se žalio KHK, pa će o svemu konačnu riječ dati kantonalni sud u Tuzli. Sud je donio odluku jer je smatrao da je nenadležan zbog određenih pravnih stavova iznesenih u zaključenom ugovoru, a tiču se arbitražnog postupka. Arbitražni postupak je obustavljen. Sada je sve u rukama tuzlanskih sudova, koji ovaj predmet prioritetno rješavaju. To šta je bilo u arbitražnom postupku, ovaj sud niti može, jer nema više predmeta po koje može odlučivati. Tek kad se vrati predmet sudu, kakvoj će fazi biti vraćen, tad može imati od uticaja ta odluka, znači može imati neku implikaciju na postupak u ovom sudu. Kako značaja za društvo, značaja za kanton, za toliki broj zaposlenika građana ovog kantona i ne samo kantona nego inače i države. Moramo gledati stvarno opšti interes. Ovdje je u pitanju opšti interes. Svoju odluku kantonalni sud bi trebao donijeti u naredna 3 mjeseca. Ukoliko ovaj predmet bude vraćen na ponovno odlučivanje prvostepenom sudu, pravosnažna sudska odluka mogla bi biti donesena tek za godinu dana.